Skoro 15 dana od donošenja odluke Ustavnog suda BiH štetne za Republiku Srpsku o knjiženju vojne imovine Veliki žep na Bosnu i Hercegovinu, oglasio se i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić. Odgovornost za otpočinjanje procesa pridruživanja u NATO kao i uvođenja sudova u rješavanje pitanja vojne imovine prebacuje na SNSD i predsjednika Milorada Dodika. Dodik Ivanića podsjeća da nijedan član SNSD-a nije bio u priči o reformi odbrane, već su to bili ljudi iz SNSD-a, iz SDS-a i PDP-a 2005. godine, kada je i donesena i sprovedena ova reforma. Da Republika Srpska nije podnijela apelaciju Ustavnom sudu u vezi sa Velikim žepom, Ivanić bi, smatra Dodik, kritikovao zašto nije uložena žalba. Odluku o otpočinjanju programa akcionog plana za članstvo u NATO donio je Milorad Dodik, jedini dokument koji postoji u mapu je iz 2009. godine, kada je u predsjedništvu BiH sjedio Nebojša Radmanović, tvrdi član predsjedništva BiH Mladen Ivanić. Ivanić je tako optužio SNSD da snosi najveću odgovornost za ovo i da svoje ranije greške želi pripisati drugim. Referendum o NATO u Republici Srpskoj smatra besmislenim. Ne vidim nijednog srpskog političara koji može glasati za ulazak u NATO dok Srbija nije u NATO. I zato uopšte ne mislim da je potreban referendum za takvu jednu odluku. To je samo pokrivanje javnošću i bježanje od sopstvenog stava. Referendum je potreban, smatra predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. To što Ivanić nije saglasan, kaže, nije neočekivano, jer srpski član predsjedništva nije za izjašnjavanje građana, a nema nikakav drugi prijedlog, već se uvijek krije u zavjetrini. Republika Srpska, smatra, mora da donese svoje odluke. Poručuje da je nakon višednevnog ćutanja Ivanić zaboravio koje je 2005. godine donio i sproveo reformu odbrane i da su u toj priči bili SDS i PDP, a ne SNSD. Također zaboravlja, kaže, da je njegov partijski saradnik Igor Crnadak bio zamjenik ministra odbrane 2009. i predsjednik Komisije za NATO integracije, na čiji zahtjev je predsjedništvo donijelo određene stvari vezane za MAP. Ali MAP, smatra, nije problem, jer je opšte opredjeljenje tog vremena bilo opredjeljenje za saradnju u okviru partnerstva za mir. Trebalo ga pitati šta je govorio i šta je prihvatio da uradi kada je bio nedavno u posjeti NATO u Briselu. Ili njegove izjave kada je bio ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine, kada se pričalo o reformama odbrane. Ili ono što je učinio vezano za fiskalni sistem kada nas je trajno, kršeći Dejtonski sporazum, prebacio prihode na nivo Bosne i Hercegovine. Ili na koji način sada vraća onima koji su na prošlim izborima glasali Bošnjacima, Muslimanima za njega da pobjedi. Za odluku Ustavnog suda BiH o knjiženju vojne imovine Veliki žep na BiH, Ivanić također krivi SNSD, kaže da je ova partija uvukla sudove u slučaju vojne imovine. Ljudi su se pozvali i tražili takozvani javni uvid. A javni uvid je pravo svako ko sebe smatra zainteresovanim da da primjedbu. Da toga nije bilo, nikad institucije BiH ne bi mogle uraditi ni jednu jedinu stvar. Da nismo žalili, onda bi sad izašao i rekao, eto, vidite kakvi smo istušeni, žalili sud. Pokušali se iskoristiti sve pravne mogućnosti, znajući da se da sudi na taj način, ali naprosto da bi stvorilo neku priliku za neko kasnije sudovanje. Je u evropskim institucijama moralo ste da iskoristi sve sudske instance u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Oni se opet sada petlja s nekom pričom o tome kako će sudovi odlučivati imovinu. To je njemu svojstveno. Odluka o Velikom žepu, tvrdi Ivanić, neće se primjenjivati na druge lokacije, o tome će odlučivati lokalni sudovi u Srpskoj. Licemjerno izgleda od njega kad kaže mi bi danas trebali sjesti zajedno. A nije nas 2009. pitao kad je trebalo podnositi zahtjev za MAP. Ko je tad sjedio zajedno? Predsjednik Srpske kaže da je Ivaniću lakše da dođe iz Sarajeva u Banja Luku i da opleti po Republici Srpskoj i da samo tu propagira krivca, a da ne kaže da pravosuđe u BiH nije legitimno i legalno. Sva ova priča je priča o imovini koju pokušavaju da nam otmu. Ja sam pokušao nekoliko puta razgovarajući na tu temu i sa tadašnjim premijerom Brankovićem da napravim sporazum koji sam napravio korist Republike Srpske. I da sa liderima dogovorimo, Ivanić kaže, pa iz sporazuma su iskočili i Bošnjaci. Zamislite, znači, a zašto su iskočili? Pa ima da se držimo sporazum. Taj sporazum su potpisali ja i Bosić. Dakle, bili su predstavnici njegove koalicije. Zašto sada prihvat olako da muslimani kažu ono, ja mi ćemo uzeti ono što hoćemo, ono što nećemo, nećemo. To je Ivanićeva politika, dodvoravanje muslimanima. Dodik ocjenjuje da pred parlamentom Srpske treba revidirati odluku iz 2005. godine o NATO integracijama koju je usvojila Narodna skupština kada su većinu činili SDS i PDP i koji su glasali za to. Mišljenje je da su sada došla druga vremena i da ovo vrijeme traži nova odlučivanja.